Ovim sastankom zvanično je uspostavljeno zajedničko radno telo međuopštinska radna grupa, kako je i definisano memorandumom o razumevanju, potpisanim krajem aprila ove godine između dve susedne prekogranične opštine Prijepolje i Bijelopolje. Predstavnici javnog, privatnog i civilnog sektora sa obe strane prekogranične teritorije trebalo bi da rade na kreiranju zajedničkog sistema za čuvanje, zaštitu i održivu eksploataciju prirodnih potencijala ovog područja. Današnje formiranje međuopštinske radne grupe treba da stvori taj institucionalni okvir pri kome će predstavnici lokalne zajednice opštine Prijepolje i Bijelog Polja zajednički planirati sve te aktivnosti, zajedno donositi buduća dokumenta strateška koja su obavezna i po zakonu da donose opštine. Rad ove grupe jednostavno treba da pomogne lokalnim samoupravama u tim aktivnostima. Jednostavno da se dijagnostikuju problemi koji postoje u očuvanju lekovitog bilja, u njegovom korišćenju, u njegovoj vezi sa zaštitom biodiverziteta i povezanost sa turističkom ponudom, a ono što je možda i najvažnije na kraju za lokalno stanovništvo, koje su to koristi od lekovitog bilja. Podršku svim aktivnostima pruža Institut dr. Josif Pančić, koji je lider u oblasti lekovitog bilja u Srbiji i na području Balkana. Jedan od osnovnih principa održivog razvoja koji se potencira jeste da se koristi ono što priroda daje, ali da isto toliko ostane i budućim generacijama. Jedna knjižica će izaći, trebala je do nove godine, ali sigurno ako ne do nove godine, početkom januara, gde određeni broj biljnih vrsta 30 koje smo u ovom trenutku, tako da kažem, istakli kao dominantne, koje će biti zastupljene i o kojim će biti rečeno ono što je za njih najznačajnije. Znači, zašto se koriste slovo u zvaničnoj medicini, zašto u narodnoj medicini, kako se sakupljaju. Posebni priručnik će biti o načinu sakupljanja i ponašanju, znači onih sakupljača na terenu. Kao institucionalni mehanizam, međuopštinska radna grupa će biti uključena i u ostale aktivnosti projekta, kako bi i nakon završetka projekta pokretala inicijative u funkciji održivog korišćenja lekovitog bilja. Prirodni ti potencijali su veliki kod nas, ali nažalost neiskorišćeni, nemamo dovoljno informacija o njihovom značaju. Tako da je ovim projektom se ljudi upoznavaju, znači koliki je značaj i potencijal. Imaće priliku da se upoznaju prvo teoretskim znanjem, a kasnije i praktičnim znanjem. Tako da kasnije mogu sami učestvovati u njegovoj berbi, preradi i može se koristiti u turizmu, takođe u toj gastronomiji, u medicini, kozmetičke svrhe, tako da ljekovito bilje može i liječiti, a Boga mi donijeti i neku zaradu. Projekat Poralist na teritoriji opština Prijepolje i Bijelopolje sprovodi Regionalna razvojna agencija Zlatibor u saradnji sa Institutom za proučavanje lekovitog bilja dr. Josif Pančić i NVO Multimedijal Montenegro. Kofinansira ga Evropska unija kroz program prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora 2014. 2020.